uvažene visoke zvanice, poštovani gradonačelniče grada Pirota, drage kolege, predsjednici privrednih komora, uvaženi privrednici, dame i gospodo. Posebna mi je čast i zadovoljstvo što sam u prilici da vas pozdravim u ime Privredne komore Crne Gore, u ime Komorskog investicionog foruma Zapadnog Balkana, čiji sam član upravnog odbora i svoje lično. Čestitam ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot drugi rođendan, čestitam 176 godina udruživanja privrede Pirota i ovoga okruga. Prilika je da odamo i poštovanje i priznanje mnogim generacijama rukovodioca u raznim oblicima udruživanja u prethodnih 176 godina i mnogim privrednicima. Prilika je da danas sa posebnim poštovanjem odamo priznanje našim aktuelnim privrednicima koji svojim poslovnim aktivnostima doprinose uspješnom ekonomskom razvoju i Pirota i Srbije i regiona. Podsjetit ću kratko da je Komorski investicioni forum Zapadnog Balkana jedna mlada međunarodna asocijacija osnovana 2015. godine u Beču na bazi Berlinskog kongresa sa ciljem unapređenja trgovinskih i ekonomskih odnosa u regionu. Sa tim ciljem danas se okupljamo veoma često u regionu sa ciljem da unaprijedimo našu saradnju. Kao institucionalni partneri donosioca odluka privredne komore su u konstantnoj vezi sa vladama i oni zahtijevaju unapređenje poslovnog ambijenta kroz više oblasti, prije svega kroz regulatorni okvir, ali i kroz onaj za unapređenje saobraćajne infrastrukture u regionu, a sve sa ciljem ubrzavanja i prometa i roba i kapitala i uklanjanja onih necarinskih barijera koji danas imamo u regionu, a ne bi trebalo da ih imamo. Sa zadovoljstvom želim da čestitam svima koji slave slavu Svetog Toma, srećna krsna slava, vama uvaženi domaćini, hvala na gostoprimstvu koje ste nam ukazali i koje ste nam uvijek ukazivali kada smo dolazili u Pirot. Još jednom, neke srećan praznik, živjeli.